Evo, moram da kažem da se jučer navršilo 2 mjeseca kako sam na poziciji vršioca dužnosti direktora rudnika Soli Tuzla i da sam za ta 2 mjeseca poprilično dobro stekao uvid u stanje i situaciju, pa i u potencijale i moguće projekcije budućih dešavanja u rudniku. Zatečeno stanje je više od 13 miliona gotovine predviđenih za investicije koje u prethodne 4 godine nisu realizovane. Dakle, kombinacija PDA vlasti u kantonu i direktora preduzeća iz reda SBB-a 4 godine donijela je do toga da 3 godine nije izvršena niti jedno ulaganje u istražnu, odnosno eksploatacijnu bušotinu, što predstavlja osnov za normalno funkcionisanje rudnika i obezbeđenje sirovina za naše korisnike, to su Šišežan Soda, Solana Tuzla i Panonika. Time se je ugrozilo normalno poslovanje rudnika, prenapregnuta proizvodnja i preveliko crpljenje postojećih bušotina može dovesti do potpunog onesposobljavanja barem pola bušotina koje sada snabdijevaju slanicom naše korisnike. Zašto nisu uradili te investicije? Mislim da je evo jasno i iz sadašnje pozicije kada 3 izvršna direktora iz SBB-a na sve moguće načine pokušavaju da opstruišu provođenje tendera i tenderskih aktivnosti na odabiru izvođača radova na 8 eksploatacionih i jedne kontrolne, jedne istražne bušotine. Predviđena sredstva za tu investiciju su bila 8 miliona. Ne mogu vam govoriti na koje sve načine sam uspio da prebrodim te opstrukcije koje se dešavale u donošenju odluka, jer upravo čine 5 direktora, 3 direktora iz SBB-a, 1 izvršni iz SDA i moja malenkost kao vršilac dužnosti direktora u svakom momentu mogu preglasati svaku odluku. Kad ne mogu preglasati, onda odu na bolovanje ili kaže jednostavno ne dođe na posao. Čine obezglavljen rudnik, ne može uprava normalno da posluje. Prešli smo nekako te probleme, znaju ljudi u upravi i u rudniku kako, i došli smo do momenta kada bi do 10. januara 2021. godine trebalo da nakon pregovaračkog postupka odaberemo najpovoljnijeg ponuđača za vršenje radova. Od predviđene investicije u iznosu do 8 miliona za 8 bušotina, mi ćemo najvjerovatnije uspjeti da dobijemo ovaj posao za 5,5 miliona, čime smo društvu rudnika Soli ostvarili u startu uštede od 2,5 miliona procijenjene vrijednosti. Kada počne realizacija tog projekta, ona za sobom vuče investicije još barem 5 do 6 miliona, prateće, dakle, cijevi, pristupni putevi, nove bušotine, i to sve čini negdje cirka 10 do 11 miliona investicija. Zašto nekom je stalo da pokaže nesposobnost aktuelne vlasti u Tuzlanskom kantonu, pa i mene kao direktora koji je postavljen od strane aktuelne vlasti? Jasno je, želi se pokazati da su oni koji sad nose izvršne funkcije nesposobni. Iako činjenice govore drugačije. Dakle, uz niz opstrukcija koje su zaista evidentne i jasne i mogu se dokumentovati, uspjeli smo
da ovaj posao privedemo kraju i da rudnik sačuvamo u smislu da može izvršavati svoje obaveze prema naručiocima, odnosno najvećim potrošačima. Treba će vremena, sigurno godina dana, da se konsoliduje stanje sa bušotinama, ali imamo način kako da to prebrodimo, ali nam treba podrška. Treba nam podrška kantona, treba nam podrška i u političkom smislu, u razgovorima sa našim korisnicima, a ono što nam ne treba, ne trebaju nam opstrukcije koje su jasne i evidentne. Kad god se donosi neka važna odluka, izvršni direktori iz SBB-a djeluju dirigovano, jasno, precizno, stoje na putu bilo koje pozitivne odluke u tom smislu.